أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، ثم أما بعد. Gospodar svjetova, neka je neizmjerna hvala na svim blagodatima i nimetima i na ovome i na budućem svijetu. Hvala Allahu Đelešanuhu koji nas je uputio na pravi put, a koji nas nije ostavio u zabludi i na stranputici. Salavat i selam neka je na našeg častnog pejgambera Muhammeda alejhi selam, na njegovu porodicu, na njegove vrle i uzorite ashabe i sve sljedbenike koji budu slijedili poslanika, koji budu praktikovali propise dini islama do kijametskoga, odnosno sudnjeg dana. Mahsus selam neka je našim šehidima, vama draga braćo, draga omladino, cijenjeni i poštovani džematu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. U ovim danima praznika, bez obzira na epidemiološke mjere, imali smo evo od jutros prevelik broj prijava za današnju džumu namaz. Nažalost, morali smo se držati pravila 30 osoba, odnosno džematlija na džuma namazu. Vjerovatno će to biti i sljedeću džumu, pa ćemo razmotriti mogućnost klanjanja dvije džume. Tako da, ako Bog da, udovoljimo svima onima koji izraze želju da bi obavili džumu namaz, ako budemo prelazili broj od 30 osoba. Vas omladinu bi zamolio da bez obzira što ste u džami, što ste vi jedan s drugim vezani, družite se, ja bi vas zamolio da držite ostojanje i u džami. Dok ste u džami, znači pravilo je da držimo razmak jedan od drugog dok smo u ovoj prostoriji, u ovom objektu. Danas ćemo, ako Bog da, draga braćo, analizirati jedan hadis Božijeg poslanika Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem. Kroz današnju hudbu želim nas podsjetiti na jedan hadis koji u sebi objedinjuje, draga braćo, pet predivnih savjeta. To je zapravo pet životnih stepenica kojima se penjemo svaki dan i koje nam pomažu da razumijemo život i ostanemo uspravni na pravom putu. Rekao je Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem sljedeći hadis: čuvaj se onoga što je zabranjeno, kaže poslanik, i nastavlja: bit ćeš najpobožniji čovjek. Budi zadovoljan onim što ti je Allah Dželešanuhu od nafake odredio, bit ćeš najbogatiji čovjek. Čini dobro svom komšiji, bit ćeš dobar musliman. Želi ljudima ono što želiš sebi, bit ćeš pravi vjernik, mu'min. I nemoj se previše smijati, jer to umrtvljuje tvoje srce, kaže naš Rasulullah alejhi selam. Biti najpobožniji iz ovoga hadisa, što smo čuli, čim smo danas, draga braćo, ovdje u džamiji, želimo biti ili imamo želju da budemo od onih koji su pobožni. Svi se na svoj način trudimo da budemo pobožni. Ima nas koji se trudimo da čuvamo redovno svoje namaze, odnosno molitve. Da kada zato se pojavi potreba, izdvajamo zekat, da u određenom vremenu postimo i trudimo se da naučimo što više o svojoj vjeri. I kada naučimo, da to što smo naučili što više primijenimo u praksi. Ima nas koje šejtan uporno, neumorno plaši, govoreći nam da je vjera teška i da se sve to ne može uklopiti ili uskladiti sa današnjim vaktom, odnosno vremenom u kojem živimo.
ali se mi ipak otimamo jer želimo biti pobožni. Ima nas koji smo negdje na vagi i konstantno smo tu negdje na vagi. Kolebamo se. Ima nas koji govorimo ja sam u duši dobar. Ne moram ja plaho ili konstantno u džamiji biti. Da bi bio dobar vozač, šofer, moraš to za volanom pokazati. Poslanik alejhi selam nas ovdje uči šta je prava pobožnost. Nije on kazao da je važno samo biti u duši dobar. Ne, nego je kazao da je najpobožniji onaj ko se čuva onog što je uzvišeni Allah Dželešanuhu zabranio. Sve što je Allah Dželešanuhu zabranio, zabranio je radi našega dobra da bi bili pobožni. I mi svojoj djeci, draga braćo, kroz porodicu zabranimo neke stvari koje ta naša djeca vole samo zbog njihovog dobra. Njima se čini da im možda činimo zlo ili da ih ne volimo, ali mi znamo bolje od njih. Tako je i sa našim gospodarom, Allahom Dželešanuhu. Poroci, draga braćo, kao što su kocka, alkohol, laž, krađa, prevara i svi drugi harami, donose štetu samo nama. Mi to ponekad zaboravimo ili ponekad smatramo da to nije u datom trenutku za nas šteta, ali Allah Dželešanuhu zna ono što mi ne znamo. Prema tome, ako hoćemo postići pravu pobožnost, čuvajmo se harama, odnosno čuvajmo se onoga što je Allah Dželešanuhu strogo zabranio. Biti najbogatiji, kaže poslanik Alejsela. Svi želimo biti bogati ili barem imati dovoljno za pristojan ljudski život. Ipak, rijetki će ovdje kazati, bitno je biti u duši bogat. Kao što tu imamo običaj kazati, ja sam u duši musliman. Na putu sticanja bogatstva čovjek je nezasit biće. Tako i poslanik alejhi selam kaže, kad bi čovjek imao dolinu punu zlata, zaželio bi drugu, a kada bi imao dvije, zaželio bi treću. To opet ne znači, draga braćo, da ne protumačimo drugačije. To opet ne znači da se čovjek ne treba truditi i raditi i biti bogat, naprotiv. Musliman, vjernik, treba biti među bogatim ljudima na dunjalu. Poslanik alejhi selam preporučuje, obaveza nam je raditi i stjecati halal na fakt. I na halal način, draga braćo, biti bogat. Na prvoj stepenici smo kazali da je pobožnost kloniti se zabrana. Kada se klonimo zabrana onoga što nam je Allah Dželešanuhu zabranio, onda ćemo uzimati samo ono što nam je dozvoljeno od našeg imetka ili od stvari koje nam je Allah Dželešanuhu dao na dunjalu. Kada se klonimo zabrana, onda ćemo uzimati ono što nam je dozvoljeno. To je pravo bogatstvo i to su, kako kaže i Muhammed alejhi selam, najbogatiji ljudi na svijetu. Na faku koju ti je Allah Dželešanuhu propisao, niko ti neće na tanjuru donijeti. Allah Dželešanuhu je propisao, ali svakom od nas je s druge strane naredio da moramo ustati i zaraditi tu nafaku. Ona ležeći neće doći. Za nju se moraš potruditi. Isto tako, nafaku koju ti je Allah Dželešanuhu propisao, niko ti ne može uzeti kada ustaneš za tu nafaku. Ko to razumije, on je istinski bogat i u duši i u svemu ostalom. Biti musliman, opet ćemo svi u glas kazati da smo muslimani. Možda se možda ne baš kakvi bi zaista trebali biti kao muslimani, bez dileme
Muslimani jesu. Muslimansko ime iz muslimanske porodice. U džamiji smo kada imamo za to vremena mogućnost i kada nam naše zdravlje omogućava. Sve je to jako lijepo, ali čini dobro svom komšiji, kaže poslanik alejhi selam, bit ćeš musliman. Ne kaže poslanik ništa drugo nego kaže čini dobro svome komšiji, bit ćeš musliman. Kaže Muhammed alejhi selam i tako nas upućuje na treću životnu stepenicu. Pobožan je onaj ko se čuva zabrana, bogat je onaj ko je zadovoljan onim što mu je Allah odredio, a musliman je onaj ko čini dobro svome komši. Eto, ako hoćeš da se izvagaš i procijeniš koliki si musliman, evo, upravo imamo ovu računicu i da se preračunamo. Dakle, nemoj kontati to kako ti je ime i iz kakve si porodice, samo odvagaj svoj odnos prema komšiji i sve će ti se samo kazati. Mu'min ili vjernik je veća dereča. Musliman se vezuje za komšiju, a mu'min, to jest vjernik u Allaha Dželešanuhu, za sve ljude na dunjalu. Poslušajmo, draga braćo, kako to Muhammed a.s. pojašnjava. Želi ljudima ono što želiš samom sebi, bit ćeš pravi vjernik. Zapitaj se šta želiš samom sebi. Bilo bi zanimljivo, evo, da uzmemo olovku i komad papira i zapišeš sve ono što bi sebi želio. Vjerujem da bi to bio podugačak spisak tih želja. Nakon toga bi bilo dobro da se malo osvrneš oko sebe. Pogledaj po džami i odgovori sebi, bi li isto to želio i svima oko sebe, onom ispred sebe u sapu, onom gore na makbili, onoj dvojici u sofama, onom što ga svaki dan sretneš. Ja ne znam lično, draga braćo, šta bi ti odgovorio na ovakvo pitanje, jer bi sam kontam o svojim odgovorima na ova pitanja. Međutim, znam sigurno, a to je poslanik alejhi selam je rekao, da se ovako vaga moj i tvoj iman, odnosno moja i tvoja vjera u Allaha Dželešanu. Da ponovimo još jednom, draga braćo. Želi ljudima ono što želiš samom sebi, bit ćeš mu'min, odnosno vjernik, biti živ. Često nam se desi da sretnemo ljude koji nam se doimaju kao živi mrtvaci. Nemaju cilja, nemaju ambicija, ne znaju šta hoće i kud idu na dunjaluku, odnosno po dunjaluku tumaraju. Ne znaju ni zašto uopšte žive. Pobožan musliman i istinski zadovoljen mu'min, a već smo naučili šta to znači, nije i ne smije biti takav, odnosno ovakav. On je pun ambicija i tačno zna šta mu je cilj, kuda ide i zašto živi na dunjalu. On život ne shvata kao puku, igru i zabavu. Njegov život nije tumaranje. Kur'an govori o ljudima koji žive bez cilja i ambicije, pa kaže da nisu slijepe njihove oči, nego su slijepa njihova srca. Šta je razlog, draga braćo, njihovih srca? Njegovog srca. Nemoj se previše smijati, jer pretjerano smijanje umrtvljuje srce, kaže Božji poslanik. To ne znači da je nama kao muslimanima, kao mu'minima, zabranjeno se smijati. Ne, to je nasuprot pohvalno. Muhammed a.s. je uvijek bio nasmijan i preporučivao nam je da se međusobno susrećemo sa osmijehom na licu. Danas se ima običaj kazati kako je smijeh lijek. To je zaista tako, ali svaki lijek ima svoju dozu koju ne treba prelaziti. Pretjerano i nekontrolisano smijanje, draga braćo, zaista umrtvljuje ljudsko srce,
i negativno se odražava na čovjeka, a pobožan musliman i zadovoljan mu'min je topao i vedar u komunikaciji sa ostalim ljudima, ali vrlo ozbiljan u izvršavanju svojih obaveza i svojih dužnosti na dunjalu. Gospodar naš, učini nas pobožnim i zadovoljnim muslimanima i isto tako mu'minima, i naša srca učini živim i tobom zadovoljnim. Amin. Molim Allaha dželešanuhu da nam se smiluje, oprosti naše pogreške koje smo do sada počinili. Molim Allaha dželešanuhu da nam se smiluje na sudnjem danu, da nam sve grijehe oprosti i kao takve čiste od grijeha, da nas ako Bog da nastani u lijepom džennetu, u društvu svih poslanika, svih šehida i svih ostalih dobrih insana. Amin, amin, amin. Ja rabbel alamin.